Sezona u rukometnoj Super B ligi Istok-Zapad startuje 23. septembra. Novopazarci, koje sa klupe predvodi Goran Veselinović, u prvom kolu gostuju Zlataru iz Nove Varoši. Veselinović smatra da je ekipa odlično radila tokom pripremnog perioda. Do početka prvenstva u istočno-zapadnoj grupi Super B lige Plavi će odigrati još jednu, a ukupno četvrtu kontrolnu utakmicu. Mi smo 15. augusta krenuli, prvi deo smo odradili na velelepnom stadionu Atletskom, znači ti prvih 7-8 dana, tamo 24. smo počeli da radimo u hali, radili sa loptom, odigrali za sada 3 utakmice, u subotu nas čeka 4. utakmica. Zbog povrede mog igrača levog beka, imao je neku udarac u nos, onda je to morao da napravi par dana, levi bek Vuk Stevanović je takođe morao da ima neku poštedu, tako da smo otkazali susret sa Radničkim iz Kragujevca. U subotu ćemo da zatvorimo tu priču sa Pribojem, tako da sa četiri utakmice provere ulazimo u prvenstvo. Pazarci su tokom priprema kao gosti pobedili Priboj sa 28-20 i dva puta Mokru Goru. U Zubinom Potoku je bilo 32-28, a u Novom Pazaru 30-29. Ekipu su tokom leta pojačali čuvar mreže Nikola Milojković iz Priboja, doskorašnji levi bek Požeške Sloge Vuk Stevanović i Aleksa Milošević iz Prijepoljskog Belog Anđela, dok su otišli golman Goran Raković u Pelister i levi bek Aleksandar Milićević u Hapoel Ramat Gan. Mi smo i napravili tu neku priču koja bi trebalo da bude neka budućnost i da se jednostavno i kad se dovodi neko sa strane da on bude neka perspektiva. To smo uradili sa Vukom Stevanovićem koji ima 23 godine, to smo uradili sa Aleksom Miloševićem koji ima 20 godina, tako da ja sam priključio tu i decu iz Novog Pazara koja su svih ovih godina radili u toj školi rukometa Novog Pazara, tako da mislim da ćemo možda ne baš najmlađi, ali među najmlađim ekipama u našoj grupi Super B lige biti. Veselinović veruje da uz postojeću infrastrukturu Novi Pazar ima uslove da postane ozbiljan rukometni centar. Mogu da kažem da su evropski uslovi ovde, da mi imamo fenomenalne uslove za rad, da radimo 9 treninga nedeljno, tako da radimo kao da igramo Superligu. Očekujem da ovaj rad da taj neki plasman koji bi bio na ono zadovoljstvo i uprave i igrača. Ne mogu da kažem koje će to mesto da bude jer ja nisam prognozer, ali ako budemo imali šanse, evo sad vam kažem, mi ćemo da napadnemo prvo mesto. Ne obećavam. Znači, ali vidjet ćemo, imamo tu 2-3 konkurenta koja su tu. Mislim da ćemo ove godine imati značajnu ulogu u tom gornjem delu tabele. Sezona u Super B ligi Istok-Zapad startuje 23. septembra, a Novopazarci će u prvom kolu gostovati Zlataru iz Nove Varoši.